Predsjedništvo BiH bez prisustva člana Milorada Dodika održalo je vanrednu sjednicu o prijedlogu odluke o prihvatanju međunarodnog sporazuma između Evropske unije i BiH o učešću BiH u programu Evropske unije Horizont Evrope, okvirni program za istraživanje i inovacije, koji će ponovo biti na dnevnom redu redovne sjednice u ponedjeljak 6. decembra. Sjednicu je zbog hitnosti potpisivanja sporazuma sazvao predsjedavajući predsjedništva Željko Komšić, a uz njega prisutan je bio i Šefik Džaferović. Oni su glasali za, ali bez glasa člana predsjedništva Milorada Dodika nije postignut konsenzus o prihvatanju sporazuma.